Otvarajući jeseni dan polja, Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović poručio je da poljoprivreda Srbije, a posebno Vojvodine, mora da bude sektor zasnovan na znanju, modernim tehnologijama i standardima koji će domaćim i stranim tržištima stalno nuditi inovativne proizvode, a proizvođačima obezbediti održivi i stabilan dohodak. Podsjetivši da upravo poljoprivreda sa 10% učestvuje u bruto društvenom proizvodu Srbije, a sa 21% u njenom izvozu, Mirović je rekao da je cilj pokrajinske vlade da pomogne u osnaživanju svih njenih segmenata kako bi bili konkurentni na tržištu na kome već sada dominiraju kompanije koje moramo da stižemo, a od nekih treba i da učimo. Za to je, kako je naglasio, neophodan zajednički rad najšire stručne zajednice, poljoprivrednih organizacija i asocijacija, zemljoradničkih zadruga, naučno-obrazovnih i istraživačkih institucija i naravno samog Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Poljoprivreda, najvažnija oblast za nas u Vojvodini, zahteva stalna i kontinuirana usaglašavanja svih nivoa vlasti u primjeni mera koje poljoprivrednici traže. Orijentacija ka dodatoj vrijednosti poljoprivrednih proizvoda, brendiranje i zaštita geografskog porekla, podrška organskoj proizvodnji, očuvanje sela i posebno mladih na selu, bit će smjernice nove poljoprivredne politike, naglasio je Mirović. On je najavio da će pokrajinska vlada u budžetu za 2017. godinu koncipirati podsticaje za izgradnju novih smještajnih kapaciteta, a operativni prioritet bit će i navodnjavanje, uključujući i održavanje kanala za navodnjavanje i elektrifikaciju atara. Prema rečima profesora doktora Jana Turana, vršioca dužnosti direktora Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, u toj naučnoj ustanovi u kojoj radi više od 100 naučnih istraživača, stvoreno je preko 1000 sorti semena i hibrida, a registrovano skoro 500 koji se seju u 26 država širom sveta. Pred nama je kraj agronomske godine 2016. U to ime Institut za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada danas je pripremio prezentaciju šta smo postigli, šta nudimo našim poljoprivrednim proizvođačima od novih sorti i hibrida vodećih ratarskih i povrtarskih kultura. Imaćemo danas priliku da vidimo naše ogledna polja kukuruza, suncokreta, krmnog bilja, soje, šećerne repe. U okviru ovogodišnjeg jesenjeg dana polja, pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost, profesor dr. Zoran Milošević i pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, magistar Vuk Radojević, uručili su priznanja poljoprivrednim proizvođačima rekorderima u proizvodnju NSM-e, sorti i hibrida u 2015. godini.